Evo, nalazimo se u porti hrama Uspenja Preste Bogorodice u eparhiji Šumadijskoj, ovde u Mladenovcu. Povod današnjeg naše izjave jeste taj da je crkvena opština uspela ove godine da uz pomoć gradske opštine Mladenovac dovrši svoju infrastrukturu na izgradnji ovog parking mesta ovde. Pre svega, ja kao arhijerejski namesnik ovde u Mladenovcu, a u ime njegovog preosveštenstva, episkopa Šumadijskog gospodina Jovana, bi da se zahvalim gradskoj opštini Mladenovac, predsedniku gradske opštine Vladanu Glišiću, članovima veća gradske opštine Mladenovac, naročito članu veća Dejanu Ivkoviću, koji je zadužen za saradnju sa crkvama i verskim zajednicama u ime lokalne samouprave, koji su zaista zadnjih nekoliko godina pokazali dobru volju i dobru želju, a uz sve veću mogućnost i sve veći potencijal naše gradske opštine da pomognu crkveni i verski život ovde u Mladenovcu. Znači, ne radi se samo o pomoći crkvene opštine Mladenovac, koja već druge, treću godinu dobija ozbiljnu pomoć od gradske opštine Mladenovac, već se radi o ostalim crkvenim opštinama koje pripadaju ovom namesništu, odnosno opštini Mladenovac. To su prošle godine pomognuta opština, crkvena opština Međulužje, ove godine crkvena opština Kovačevac, crkvena opština Jagnjilo, crkvena opština Stojnik, crkvena opština Rabrovac i druge crkvene opštine koje će u budućnosti biti pomognute. U tom smislu bi zahvalio gradskoj opštini, predsedniku opštine Vladanu Glišiću, koji uvažava crkvu kao jednog važnog činioca jednog društva i na taj način, pomažući jednu ovakvu instituciju koja traje već ovde više od 10 vekova, u stvari pomaže sveukupno društvo i društveni kontekst u kome crkva učestvuje na jedan konstruktivan način.